Evo Vildane. Evo Vildane, sjajna lopta za Merimu. Evo prilike za Merimu. Otvoren put ka golu, Merima Aljić dribla. Hoće li šutirati? Sjajan pogodak Merime Aljić. Veliko oduševljenje na tribinama na gradskom stadionu. 52. 3. minuta, Merima Aljić dovodi Fortunu na prvo mjesto kako sada stvari stoje i 1:0 za Fortunu iz Živinica. Kako ju je samo Vildana pronašla, ali zaista otvorio put. Ona je lijepo odigrala, oslobodila se, dvije igračice su je čuvale i mogu slobodno reći malo i lobovala Dijanu. Da, u stilu Mesija zaista nije igra slučajnosti da je zovu Messi ovu našu Merimu Aljić. Vildanu zovu Messi, a Merima je kapiten, Viti, izvini. U svakom slučaju... Ali ovo je bilo u stilu Mesija, moraš priznati. 1:0. Vildane, odmah se Merima otvara, Vildana dribla, prolazi, kao pravi Messi, ide Vildana, Merima Aljić čeka loptu u 16-tercu, Vildana i dalje ide sama, Vildana Hodžić, kakav gol! Nevjerovatno! Messi 2:0 vodi Fortuna! 2:0 za Fortunu, sjajna solo akcija po lijevoj strani, Vildana Hodžić. 2:0 vodi Fortuna. Biti kada ova djevojka bude imala 20 godina. Bravo za Vildanu. Oduševljenje na tribinama. Pa kako je samo Vildana prošla tom lijevom stranom i opet lijepo lobovala Dijanu Kurtović. Pa zaista lijepo gola smo vidjeli kolega danas. Jesmo, prelijepa ove dvije djevojke, Vildana Hodžić i Merima Aljić. Zaista Živinice mogu biti ponosne na ove djevojke, a boga mi i momci koji igraju naše lige ovdje imaju šta vidjeti i naučiti iz ovih poteza. 2:0 vodi Fortuna i trenutno je prva na tabeli u prvoj nogometnoj, ženskoj nogometnoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine. I evo, sprema se zamjena u redovima gostiju. Kenana Neskić se sprema da uđe u igru sa brojem 87. Vidjet ćemo koga će trener Lela Čapić. I evo sada prilike. Evo Aljić sama je pred vratima Krupe. Šansa Truda! Vildana Hodžić, zvana Messi. 3:0, već sada je ubjedljivo vođstvo Fortune Živinica. Mogu slobodno reći jesenjeg prvaka u ovom takmičenju. Fortuna Željezničar 3:0. Drugi njen gol na današnjoj utakmici, Vildana Hodžić, ukupno 10. pogodak do sada. Vidimo i suze djevojke Derviše Mušeljić koja lije suze. Pogledajte samo koliko se voli ova igra. Žao nam je djevojko, ali Fortuna vodi sa 3:0. Ali fudbal je takav.